Zahvaljujući brojnim podsticajima, kako finansijskim, tako i različitim vidovima osnaživanja i edukacije, sve više žena u Srbiji plovi preduzetničkim vodama. Ipak, njihov broj je znatno manji od broja muškaraca koji su vlasnici preduzeća. Poslednjih godina strani investitori, ali i domaće institucije izdvajaju značajna sredstva kako bi ženama omogućili lakše pokretanje vlastitog posla. Sam pojam ženskog preduzetništva ukazuje na neravnopravnu zastupljenost muškaraca i žena u ovoj oblasti. Marija Prokopić radi u Razvojnoj agenciji Bačke kao rukovodilac projekata za razvoj malih i srednjih preduzeća. Također je sertifikovani konsultant, trener i mentor za preduzetništvo, što znači da drži predavanja i različite vrste obuke kako ljudi koji tek pokreću posao, tako i preduzetnika sa razvijenim poslovanjem. Kaže, jednako interesovanje za obuke koje organizuju vlada i kod muškaraca i kod žena, ali tek oko 25% žena koje završe obuku pokrenu posao. Ono što je i dalje evidentno, ako pogledamo statistike, jeste da je mnogo manji broj žena koje su osnivači preduzetničkih radnji ili, ne znam, preduzeća gde su i većinski vlasnici. Statistike se kreću negde oko 25% u Srbiji, u Evropskoj uniji je 35%. Međutim, kad pogledamo u odnosu na prethodnih 10 godina, taj procenat se povećava. Znači, iz godine u godinu se povećava. A negde pre 10 godina to je bilo negde 10-15% svega žena u Srbiji su bili osnivači. Pošto Razvojna agencija Bačke prati i pruža sve vidove nefinansijske podrške i posle osnivanja preduzeća, kaže, često se uveri da je u mnogim firmama žena vlasnik samo na papiru. Muškarci otvaraju firme kojima oni u stvari upravljaju, ali je na ženskom imenu. Da li su im to sestre, mame, ćerke, iz razno raznih razloga. Ono što je isto nepovoljno jeste što je procenat gašenja ženskih firmi veći nego muških, negde oko 50% se kreće, znači u prvih 3 godine sve ženske firme koje su osnovane, polovina će se zatvoriti, kod muškaraca je to negde oko 38%. Prilikom konkurisanja za start-up sredstva uslovi su jednaki za sve, ali je društveni kontekst nepovoljniji po ženu. Pre svega, žena koja ima porodicu, a pritom je i vlasnica firme, mora da igra više uloga i ispuni obaveze na oba polja, privatnom i poslovnom. Samim tim, žene mnogo kasnije otpočinju sopstveni posao nego muškarci. Po nekoj statistici, to je negde oko 42-43 godine, ima prosečna žena, preduzetnica u Srbiji, uglavnom je po obrazovanju srednja stručna sprema i, nažalost, ekonomski motiv je u 70% slučajeva razlog zbog kojeg ona otpočinje posao. Ekonomski motiv u smislu nema posao, ostala je bez posla, ne može da nađe posao, neophodni su im dodatni prihodi. U Srbiji tek oko 13% žena poseduje vlasništvo na nekoj nepokretnosti i to je još jedna od prepreka za pokretanje vlastitog posla jer se često za neke veće finansijske iznose traži hipoteka na nepokretnosti. Baš iz tog razloga 99% ženskih firmi bira najjednostavniju pravnu formu, to su preduzetničke radnje, tržište im je lokalno i zapošljavaju do 10 zaposlenih. Retko ćete čuti da žena pokreće neko internacionalno preduzeće, odnosno preduzeće koje se uspešno bavi izvozom. Marija priča da kroz posao često upoznaje žene koje rade od kuće, a savremena tehnologija im omogućava da na taj način razviju svoju poslovnu ideju. Bez obzira koju vrstu posla da pokrenu, preduzetnicama je neophodna velika pomoć i podrška porodice. Nama je pogotovo teško ovih poslednjih 20 godina na period tranzicije, znači 70% žena kreće u preduzetništvo iz nužde. Znači, potrebni su prihodi za život, tako da je mali broj njih koji su imale poslovnu ideju, razvile biznis plan, videle da je poslovna ideja održiva, inovativna i tako krenula, recimo. Ali mislim da je individualna stvar. Ono što je veoma bitno jeste da žena koja otpočinje sopstveni posao, bez obzira
da li se govori o mlađoj ženi, ženoj u srednjoj godini, ima podršku porodice. Pri tome ne mislim samo finansijsku, nego i nefinansijsku, neko ko će pomoći baš da između tih obaveza iz privatnog i poslovnog života da lakše uklopi. Sa jedne strane ima prepreka, ali sa druge su brojni primjeri uspešnih žena koje stoje iza uspešnih preduzeća. Volja i kvalitetna poslovna ideja dobre su polazne tačke, a mnoge žene ih zasigurno imaju, pa bi uz promociju preduzetništva i osnaživanja žena da načine prvi korak u budućnosti možda mogli govoriti o ravnopravnom učešću žena u preduzetničkim vodama. We'll be right back.